Terezi je do sada prešla dva više od 20.000 km i 24 zemlje. Vjerujemo da će ponijeti lijepe utiske iz naše zemlje jer imamo se čime pohvaliti. Nesumnjivo je da Bosna i Hercegovina posjeduje ogroman privredni potencijal koji, nažalost, još uvijek nije dovoljno iskorišten i o tome ćemo danas govoriti. Dobar geostrateški položaj, kvalitetni prirodni resursi, educirana radna snaga samo su neki od prednosti naše zemlje. 84% postojećih investitora spremno je preporučiti Bosnu i Hercegovinu kao zemlju pogodnu za ulaganje, a 70% njih planira reinvestirati. Ovi podaci zaista ohrabruju. Međutim, prema izvještaju Svjetske banke, olakoće poslovanje Bosne i Hercegovine je na 90. mjestu od 190 zemalja. Ovim izvještajem razočarani su i u američkoj ambasadi u Bosni i Hercegovini. Kažu, Bosna i Hercegovina zaostaje za svojim susjedima. Odgovorni akteri moraju manje govoriti i više raditi na reformama kako bi se potaknuo rast privatnog sektora i poboljšala klima za poduzetnike. O stranim ulaganjima, ali i najavljenim zakonima koji bi trebali olakšati privrednicima, razgovarat ćemo sa današnjim gostom, direktorom Agencije za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini, gospodin Gordan Milinić. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste došli do našeg studija, je li bilo gužve? Pa bilo je, ali srećom išli smo sa Iliđe pa smo iskoristili naš autoput. Što više autoputeva, bolje ćemo se kretati. Znači, gospodine Gordane, imamo i tih pozitivnih strana. Evo, kad govorimo o autoputevima i cestama, ima toga i kod nas, možemo tako reći. Vratimo se mi na onome što je naša ključna tema danas. Poslodavci godinama traže izmjene zakona o doprinosima, o porezu na dohodak, te evo i novi zakon o povećanju minimalne plaće u Federaciji Bosne i Hercegovine. O tome se danas trebalo raspravljati u federalnom parlamentu, ali nije. Koliko bi takvi zakoni, rasterećenje privrede povećali i strana ulaganja? Sigurno da bi mnogo doprinijeli, mada ja želim naše večerašnje druženje početi sa jednom lijepom rečenicom koju sam prošle sedmice čuo u Turskoj. U Turskoj je glavna rečenica bila: Bosna i Hercegovina je idealna zemlja za investiranje. To ohrabruje. Ohrabruje kad tako ljudi kažu, bez obzira na sve te teškoće, bez obzira što smo 90. na listi po lakoći poslovanja, bez obzira što smo po građevinskim dozvolama, po vremenu izdavanja građevinskih dozvola na 170. nekom mjestu, bez obzira što smo po lakoći otvaranja firmi i započinjanja poslova na 180. nekom mjestu. Ali mi moramo da se trudimo, moramo da radimo, moramo da ubijedimo ljude da dođu, da investiraju i mi to manje više uspijevamo. Imali smo veoma uspješnu 2017. i prošlu 2018. imali smo oko 800 miliona maraka stranih investicija, što je za nas ogromna cifra kad se uzme u obzir koliko država ulaže u pomoć stranim investitorima. Prije svega vi govorite o administrativnim barijerama, o ovim zakonima koji će za 9% umanjiti doprinose i to će nama puno olakšati. Nama bi još trebalo ono što recimo radi Srbija, da je 3.000 eura do 6.000 eura za svako novo otvoreno radno mjesto. To je takav mamac za strane investitore koji mi ne možemo da dadnemo. Mi ih privlačimo našim prirodnim bogatstvima, našim resursima, našim objašnjenjima da neće biti sami, da ćemo im pomoći u savladavanju svih administrativnih procedura. Je li to dovoljno? Pa za nekoga jeste, za nekoga nije. Nekad opštine nadoknađuju ono što država ne radi. Recimo, nedavno nas je oduševila opština Stanari koja je rekla mi ćemo za svako novo otvoreno radno mjesto investitorima dati 5.000 maraka. To je veliki stimulans za svakog investitora. Ili recimo imali smo prije 2-3 godine u Prozoru kad smo tamo vodili investitore za izgradnju montažnih kuća. Opština je obećavala 6.000 maraka za svako novo otvoreno radno mjesto. Dakle, i opštine na terenu se osjeća da nečim treba stimulisati te strane investitore, a mi ih sa državnog nivoa i entitetskih nivoa, pa i kantonalnih, slabo stimulišemo. Međutim, razgovori, ubjeđivanja, obećavanje pomoći i pomoć sama koju FIPA radi u toku investiranja je veoma značajna.
Mi kroz naš Aftercare program pratimo strane investitore, posjećujemo ih. Prvo, u prvoj fazi kada dolaze, mi im nudimo projekte, mi idemo sa njima na lokacije, a zatim im pomažemo u savladavanju administrativnih svih procedura i pratimo rad. U tom praćenju rada mi vidimo koje su slabosti, mi vidimo šta nedostaje, koliko opterećujemo strane investitore. Mi dajemo prijedloge Savjetu ministara šta treba da se mijenja, koji zakoni treba da se mijenjaju i naši prijedlozi, otprilike jedna trećina naših prijedloga se svake godine riješi i poboljšavamo poslovni ambijent. Daleko je to još od onog pravog što treba. Evo vidim sad Republika Srpska da nastoji da omogući elektronsko registrovanje biznisa. To je velika stvar. Potrebni su nam sistemi one-stop shop za jednim šalterom da investitor sve završava. To je u Republici Srpskoj prilično završeno, u federaciji zavisno od opštine do opštine, ali napredujemo i u tom sistemu da olakšamo investitorima sve što im možemo olakšati. Imate li podatak o tome, evo koliki je iznos investicija u ovih 10 mjeseci ove godine je došao u Bosnu i Hercegovinu i iz kojih zemalja su najviše pristigle? Vi ste rekli kako su velike šanse da u ovoj godini dostignemo 1 milijardu konvertibilnih maraka stranih investicija. Jeste, to su procjene izvršene na osnovu toga što za 6 mjeseci imamo 650 miliona maraka, to nismo nikad imali. To je 53% porast u odnosu na prošlu godinu. A prošla godina je bila jedna od najuspješnijih, 800 miliona. Pretprošla isto tako oko 800 miliona. I realne su te procjene da bismo mogli dostići milijardu. Sabiranje svih investicija koje ulaze u Bosnu i Hercegovinu vrši Centralna banka Bosne i Hercegovine. Ona prati sve novčane tokove. Mi možemo djelimično da vršimo neke procjene, ali čekamo zvanične informacije Centralne banke. Imamo nagovještaja da ide dobro, da ide dobro i da ćemo novu godinu dočekati sa jednom rekordnom cifrom. To su zaista lijepe vijesti. Kada govorimo o zemljama, odakle se najviše ulaže u Bosnu i Hercegovinu? Pa već tradicionalno Austrija je najveći investitor u Bosnu i Hercegovinu. Ona je negdje blizu 2,5 milijarde taj iznos investicija dostiže. Tu su naši susjedi Srbija i Hrvatska, Slovenija i Rusija. To je otprilike 5 do sad najjačih. Sa Njemačkom nismo baš zadovoljni jer je na 7. mjestu, ali oni kažu da je dosta njihovih investicija ušlo preko austrijskih firmi i da su to u stvari njemačke investicije. Ali mi insistiramo i na originalnim njemačkim investicijama. Govorili ste i o ovim administrativnim barijerama. Međutim, šta je to neophodno još uraditi da bi se u značajnijoj mjeri privukli strani investitori? Na što se oni još žale? Pa moramo, recimo, to je takva jedna sitnica u kojoj ne trebamo da tako reći sitničarimo. Zašto mora strani investitor da čeka mjesec dana na priključenje električne energije, na priključenje vodovoda, na te obične neke formalnosti? To su sve sitnice u kojima svi mi možemo puno da pomognemo. Mi imamo čak i primjera da FIPA mora da interveniše da neki otežavaju stranim investitorima, vide da oni imaju novac, pa se onda neke inspekcije natovare da ih još kažnjavaju, da im umjesto da ih nagrađuju što su investirali i što rade tu, oni vide da kod njih ima novca i da se od njih može naplatiti. Mi smo imali nekoliko intervencija u tom pogledu da prestanu da gnjave strane investitore nekakvim začkoljicama i da im naplaćuju kazne. Njih treba nagraditi, oni donose nova radna mjesta, oni zapošljavaju ljude i njima treba samo pomoći, ne treba im otežavati situaciju. Za koji se sektor investitori onako najviše zainteresirani? I koliko uopće znaju o Bosni i Hercegovini? Pa, da vam kažem, od zemlje do zemlje, uvijek spominjem primjer Italije prošle godine kad smo imali skup 50-ak potencijalnih investitora i kad su me pitali smije li se u vašoj zemlji normalno šetati ulicama? Nas je to pitanje zabezeknulo. Ja sam i rekao, sigurno slobodnije nego u Rimu, Berlinu, Parizu. Mi nemamo terorizma, niko vas neće napasti. Bosna i Hercegovina je slobodna zemlja. To je zadatak svih nas da širimo istinu o Bosni i Hercegovini, da kažemo rata nema, rat je davno prošao.
To moraju sve naše ambasade da rade, sva naša diplomatsko-konzularna predstavništva. Da, ali rekla bi se da je to zapravo prva asocijacija ljudima na Bosnu i Hercegovinu. Jeste. A mi puno toga, puno više imamo. Ali moramo to da prevaziđemo u svijesti svih ljudi u inostranstvu, da ih upoznajemo sa Bosnom i Hercegovinom, da dolaze. Turizam je jedna prilika da turista prenese u svoju zemlju šta je vidio i da kaže tamo se normalno živi, ljudi, nema nikakvih problema, idite slobodno, radite. To su sve stvari o kojima svaki naš građanin treba da vodi računa i da ostavlja lijepu sliku o Bosni i Hercegovini, da bi ti ljudi došli ovdje, radili i zarađivali. A svi treba da slušaju ove sadašnje investitore koji su svi zadovoljni i koji, rekao ste malo prije, 80% njih hoće da reinvestira, znači da mogu dobro raditi i mogu dobro zarađivati i to je preporuka i drugima da dođu. Vi ste, ja bih rekla, i dijelom odgovorili na naše iduće pitanje. Više puta ste govorili kako ne trebamo samo pričati o potencijalima koje imamo u Bosni i Hercegovini, da se moramo reklamirati. Koliko zapravo uopće se reklamiramo? Pa, FIPA vodi jednu akciju Invest in Bosnia and Hercegovina, ali je vodi bez novčanih sredstava. Tražili smo sredstva od savjeta ministara. Uvijek sam spominjao primjer Makedonije koja je investirala samo $1 milion, platila CNN-u za reklamu neke 2013. godine i te godine je ostvarila investicije od 3 milijarde. Reklama je čudo. Mi smo tražili samo 300.000 da idemo na BBC, da se reklamiramo na BBC-u. Imamo i veliki plan kampanje, ali provodimo je tamo gdje možemo besplatno. Znači, turska televizija nam besplatno ustupi prostor. Poneko još se odluči da nam ustupi besplatno reklamu. Mi tražimo od svih ambasada u Sarajevu da kad kod njih dođu novinari da ih upute u FIPA-u, da im mi predstavimo investicione potencijale Bosne i Hercegovine, da se u svijetu više piše o mogućnostima investiranja u Bosnu i Hercegovinu i reklama je neophodna. Vi ste u pravu, bez reklame moramo uložiti neka sredstva. Kad ćemo mi odlučiti da uložimo ta sredstva, zavisi od naših vlasti, normalno zavisi od materijalnih mogućnosti budžeta Bosne i Hercegovine, ali mora se novac ulagati u reklamu. Mora se u svijetu govoriti dođite, investirajte u Bosnu i Hercegovinu, bit ćete zadovoljni, imat ćete i profit, imat ćete sve što vam je potrebno. Ja bih se samo kratko referirala na vašu prethodnu izjavu kad kažete da svako od nas može puno toga doprinijeti. Jesmo li svjesni sopstvene odgovornosti kao pojedinaca koji su kreatori boljeg društva, kreiranja bolje budućnosti za nas, sutra našu djecu? Moramo biti svjesniji nego što smo sada. Vidite da nam omladina odlazi u inostranstvo, da se traži posao u inostranstvu. Ne smijemo dopustiti da nam se zemlja isprazni. Mi moramo svakim svojim potezom nastojati omogućiti omladini da normalno radi i živi. Moramo nastojati da naša penzija ne bude najniža u Evropi. Zašto smo najniža u Evropi po penzijama? Zašto penzioner iz Njemačke traži razne turističke aranžmane i gleda gdje će da putuje, a naš penzioner gleda kako će da kupi hljeb? Zaista moramo svi da se potrudimo. Zašto smo mi ostali na repu? Zašto da se mi ravnamo sa Albanijom? Ja sam nedavno na sastancima u Poljskoj rekao prije 30 godina vi ste Poljaci prema nama bili siromasi. Vi ste dolazili kao siromasi u Jugoslaviju na godišnje odmore, a sad ste vi odmakli od nas. Nas je taj nesretni rat dosta zaustavio i moramo da se trudimo da dostignemo te standarde. Da nećemo da budemo zadnji. Moramo omogućiti našem čovjeku život dostojan čovjeka. Koliko na investitore utječe, pa rekla bih i na sliku Bosne i Hercegovine je cjelokupna nestabilna politička situacija, pa evo i neformiranje vlasti već godina dana od izbora je. Utiče mnogo. Moram reći da utiče mnogo. Mi se ubjeđujemo sa investitorima, objašnjavamo im da političari to naprazno pričaju, da tu neće biti nikakvog novog rata, da tu nema nikakvih sukoba, da će se ovdje sve odvijati normalno i da će oni moći normalno da rade. Nekoliko puta sam bio u prilici da im kažem, recimo kad je bio onaj referendum u Republici Srpskoj, oni su govorili o cijepljuje se Republika Srpska, nema ništa, ovdje se ne može raditi, ovdje se ne može investirati. Ja sam rekao, gospodo, to su politički trikovi, radi se o izborima koji će biti u oktobru. Dođite u oktobru, vidjet ćete da je sve normalno, da se ništa ne dešava. I to je bio oktobar 2016. Poslije toga, oni koji su nas poslušali i došli,
oni su ostali, investirali, poslije toga imamo stalni porast investicija. Bez obzira na ovo sve, bez obzira znači na ovaj, mi smo tu da im objašnjavamo, priča je jedno, stvarnost je drugo. Normalni ljudi normalno razmišljaju, političari se služe raznim trikovima, zaoštravaju situaciju, ali mi im objašnjavamo, mi imamo tu i međunarodne snage, nema govora ni o kakvim sukobima. Vidite da narod normalno živi, da niko ne želi ovdje da izaziva nekakve vanredne situacije. Mi ih i nemamo, mi praktično i nemamo tih situacija. To su samo te priče. I kad mi kažu, pa mi čitamo, mi smo pročitali sve o Bosni i Hercegovini prije nego što smo krenuli ovamo, ja im kažem, zašto čitate ono najružnije? Čitajte lijepe stvari, ima u Bosni i Hercegovini lijepe stvari pročitati. Da, da ulazak u NATO bi sigurno i povećao investicije strane u Bosni i Hercegovini. Pa vjerovatno bi, ali eto, političari se oko toga ne slažu. Vidjet ćemo kakvi će tu biti rezultati. Mora se naći neko srednje rješenje koje će da zadovolji sve strane, to je očigledno. Tako da, za evropske integracije se svi slažu i evropske integracije će nam sigurno mnogo pomoći, a onda oko ovog ostalog da se dogovara. Jel? Drago mi je da smo poslali poruku, a to je da u ovoj zemlji ima budućnosti i da je možemo kreirati jer imamo koncentraciju uspješnih, mladih, talentiranih, sposobnih kadrova. Hvala vam najljepše za izdvojeno vrijeme. Hvala vama također.